Pristupe mu neki od saduceja koji niječu uskrsnuće. Upitaše ga: Učitelju, Mojsije nam napisa, umre li bez djece čiji brat koji imaše ženu, neka njegov brat uzme tu ženu, te podigne porod bratu svomu. Bijahu tako 7 braće. Prvi se oženi i umrije bez djece. Drugi uze njegovu ženu, onda treći, i tako redom sa 7 pomriješe, ne ostavivši djece. Na posljedku umrije i žena. Kojemu će dakle od njih ta žena pripasti o uskrsnuću, jer 7 su je imala za ženu? Reče im Isus: Djeca se ovog svijeta žene i udaju, no oni koji se nađoše dostojni onog svijeta i uskrsnuća od mrtvih, niti se žene, niti udaju. Zaista, ni umrijeti više ne mogu. Anđelima su jednaki i sinovi su Božji, jer su sinovi uskrsnuća. A da mrtvi ustaju, naznači i Mojsije, kad u odlomku o grmu Gospodina zove Bogom Abrahamovim, Bogom Izakovim i Bogom Jakovljevim. A nije on Bog mrtvih, nego živih, da svi njemu žive. Neki pismoznanci primijete: Učitelju, dobro si rekao, i nisu se više usuđivali upitati ga bilo što.